Global Ordinance i proizvođač Jugoimport SDPR iz Srbije završili su uspešno testiranje od strane američke vojske pokretne haubice Nora B-52 M-21 155 mm na poligonu Yuma u Arizoni 3. septembra 2021. godine nakon višemesečne rigorozne procene, piše američki NBC 12. Nadograđena verzija Jugoimportovog sistema Nora učestvovala je u testiranju pucanja američke vojske iz mobilnih haubica od 155 mm kako bi se utvrdilo koji sistemi najbolje odgovaraju potrebama američke vojske. Nora je stavljena na test kroz niz prioritetnih zadataka dizajniranih za testiranje i pomicanje granica sistema. Testovi su merili širok spektar parametara performansi, uključujući pokretljivost, integraciju kontrole vatre, ispaljivanje projektila od strane američke vojske sa max pogonskim punjenjem u celom spektru zona, punjenje goriva sa fokusom na maksimalno ispaljivanje punjenja. Jugoimportova Nora B-52 M-21 je najnovija verzija Nora sistema koja je dobila nadogradnju šasije zajedno sa dodavanjem potpuno automatskog sistema punjenja radi kompatibilnosti sa punjenjem pogonskog goriva američke vojske MAX. Inženjeri dizajna Jugoimporta učestvovali su u testiranju kako bi saznali koje će nadogradnje biti najpotrebnije artiljerijskim posadama američke vojske. Nadogradnje dobijene povratnim informacijama tokom testiranja već su dizajnirane da zadovolje potrebe američke vojske kada je reč o pokretnoj artiljeriji. Sistem Nora B-52 M-21 biće izložen na godišnjoj izložbi AUSA u Vašingtonu od 11. do 13. oktobra. I Global Ordinance i Jugoimport bili su zadovoljni ukupnim performansama sistema i veruju da bi Nora B-52 M-21 bila moćna opcija za američku vojsku. Mark Morales, predsjednik Global Ordinance, izrazio je svoje oduševljenje sistemom posle testiranja. Sistem Nora pokazao je velike sposobnosti čak i u izuzetno izazovnim pustinskim uslovima u Arizoni tokom najtoplijeg dela leta. Zadali smo težak vremenski period da pokažemo šta sistem može da uradi i to je odradio neverovatno dobro. Tim Jugoimporta pružio je izuzetne mogućnosti podrške, uspešno demonstrirao fleksibilnost i performanse Nora sistema i otišao iznad svega da pokaže Jugoimportovu posvećenost isporuci izuzetnog proizvoda. Ovo je sjajan tim i sistem naoružanja, rekao je Mark Morales. Sa završenim pucanjem, američka vojska procenjuje podatke ispitivanja kako bi odredila optimalni put za modernizaciju mobilne artiljerije vojske. Global Ordinance je veoma zahvalan Jugoimportu na posvećenosti i njihovom timu inženjera, mehaničara i posade koji su podržali testiranje američke vojske. Naš kombinovani tim pokazao je našu reaktivnu i agilnu podršku tokom testiranja u Jumi.